U nedjelju donosimo zašto Stanija ne voli da je nazivaju starleto. Znači ja se igram sa njima, sa njihovom inteligencijom, zato ne dirajte moju. Da. Ja znam tačno šta radim. Predstavljamo vam najpoznatiju banjalučku starletu. Dobra riba, dobro sve stoji, baš što da obuče, ne ima donji veš večeras. Kako se naše gošće snalaze u seoskim uslovima? Pa što ne bi muzla krave malo? Šta pa fa... mogu i to u krajnjem slučaju. Dobar komšija u nedjelju od 17.30. Malo ti se digla, Mico, spusti to. Ćao. Ćao. Ćao.